Jedini smo mediji koji godinama uporno prati dva slučaja, Osmanović i Vujanović, a u međuvremenu i Vranj, slučajevi u kojima Srbija hapsi građane Bosne i Hercegovine. Neke sudi, neke osudi, neke pusti. Vujanović je danas presuđeno, umjesto 10 dobio je definitivno 4,5 godine zatvora, što se poklapa sa vremenom koje je već proveo u zatvoru. Gle čuda, baš u ponedjeljak će biti 4,5 godine koliko je u zatvoru. Medijsko izvještavanje u ovom slučaju sigurno je doprinijelo da se Vujanoviću smanji kazna sa 10 na 4,5 godine. Pomoglo je i apelacionom sudu sa novinarskim argumentima koji je odbacio neke tačke optužnice, ali nije pomoglo u ključnom. Vujanović je morao biti osuđen. Dakle, osuđen, presuđen, slobodan, sve u 3 dana. O Osmanu Osmanoviću i Huseinu Vujanoviću, braniocima Bosne i Hercegovine koji se godinama nalaze u pritvoru u Srbiji, rijetko ko je govorio i govori. Fejs je redovno izvještavao, upozoravao i pozivao nadležne institucije da rade svoj posao. Osmanović i Vujanović su izgleda ničiji jer se niko za njih ne bori. Eno ih u Beogradu u zatvoru. Edin Vranj je, to bez dileme, zaslugom Vučića pušten da se brani sa slobode iz svoje zemlje Bosne i Hercegovine. Da li je iko od Vučića tražio da se po istom principu, dakle tom odlukom da tužilaštvo Srbije prepusti tužilaštvu Bosne i Hercegovine, slučajeve Osmanović, Vujanović i sve ostale? Izgleda da nije. E pa mi tražimo. Nije smjela Bosna i Hercegovina prihvatiti puštanje na slobodu Edina Vranja, a da, to isto ne izdejstvuje za Vujanovića i Osmanovića. Upali smo u priči da bi srbijansko tužilaštvo trebalo da pusti, vrati u Bosnu i Hercegovinu Osmanovića i Vujanovića. Uporni smo u tvrdnji da predsjednik Srbije može to da učini. On svaki put pita mene, znaju li oni u Bosni da sam ja ovdje. I ko reaguje na suđenje? Ko se to slomi tražeći da se te optužnice daju tužilaštvu Bosne i Hercegovine? Mediji, neki, tu i tamo, mi stalno. Državu, Bosnu i Hercegovinu ne zanimaju njeni državljani, Osmanović i Vujanović. Bivši pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine, Husein Vujanović, pred Višim sudom u Beogradu osuđen je na 10 godina zatvora zbog navodnih ratnih zločina. Ovolika nepravda, ovo je stvarno katastrofa. Vujanović je prvostepenom presudom osuđen na 10 godina zatvora, a jučer, 26. januara, iznenada, bez najave i velike medijske pompe, Apelacioni sud u Beogradu donio je odluku o smanjenju kazne na 4 godine i 6 mjeseci. Ova odluka je pravosnažna i Vujanović uskoro izlazi iz zatvora. Gospođo Vujanović, kada ste i kako saznali za odluku Apelacionog suda u Beogradu? Pa očekivali smo da će biti objavljena presuda na stranici Apelacionog suda i sinoć smo gledali više puta, tek oko 18 sati smo pročitali da je presuda donesena i da je sažetak presude objavljen na stranici Apelacionog suda. Znači, bili smo radosni što će Husein se vratiti vrlo brzo jer njemu ta 4,5-godišnja kazna ističe u ponedjeljak, znači trebao bi doći za 2 dana, a nismo zadovoljni samom presudom, jer je nama jedina oslobađajuća presuda bila ona koja je pravedna i jer moj suprug nije kriv ni za šta. Znači, apsolutno ni jedan dokaz nije bio za takvu presudu kako je donio Apelacioni sud. S obzirom da je moj suprug 4,5 godine u zatvoru, trebalo je dati neko obrazloženje i donijeti neku presudu kojom bi pokrili taj period koji je proveo u pritvoru. Kako je vaš suprug reagovao na ovu odluku? Moj suprug do jutros ništa nije znao. Jutros mu je advokat rano saopštio tu vijest. Naravno da je bio sretan. Ja se nisam još uvijek čula sa njim, nisam imala priliku da razgovaram, ali kako mi je prenio advokat da je bio sretan što će napokon da se vrati u svoju zemlju. Za izlazak Huseina Vujanovića iz srbijanskog pritvora jedno je sigurno. Nisu zaslužne nadležne institucije Bosne i Hercegovine. Da li je moglo više i bolje? Sigurno da je moglo više i bolje. I vjerovatno bi i Husein Vujanović i Osman Osmanović bili kao što je Edin Vranj došao poslije mjesec dana u Sarajevo. Što nas ne ubije, to nas ojača i tako.